Oni koji ne vole natrpane plaže, gužve u saobraćaju i visoke temperature, a uz to su i niže cijene, radije ljetuju u septembru. Da je Crna Gora poželjna destinacija i u postsezoni, uvjerili su nas turisti u Budvi. Manje su gužve, nije vruće, voda je topla, pa je ovo najbolje vrijeme za odmor. Bio sam u Budvi i prošle godine i dopalo mi se. Prelijepo je. I opet bi ponovili isti period, znači septembar je idiličan ako je lijepo vrijeme. Optimalno je. I zbog cjenovne strane, naravno, a također s druge strane zbog svih ljepota koje crnogorska obala nudi. Čistije, ljepše, mirnije, što u septembar za to ide. I u postsezoni i prije sezone onaj period meni je svakako ljepši nego ovaj ljetnji dio pun gužve i haosa. Iako je manja gužva, ipak nekim hotelijerima se ne čini. To je zato što, kako kažu iz Budvanske rivijere, očekuju dobru postsezonu koja će najavljuju biti najduža do sada. I izdavaocima privatnog smještaja početak postsezone se čini uspješnim. Imaćemo u septembru 100% popunjeno zahvaljujući realizaciji ovih grupnih aranžmana. Ta popunjenost će negdje trajati do sredine oktobra kada je u pitanju turističko naselje Slovenska plaža, a naš hotel Palace u Petrovcu ovako bilježit će dobru popunjenost i evo kao što sam već rekla očekujemo negdje do sredine novembra mjeseca da imamo goste. Najave su dobre i ako moramo navesti jednu bitnu stvar, gosti gledaju najviše kakvo je vreme, kakve su cijene letova i onda bukiraju zadnji minut. A primorski gradovi mogu da se pohvale i gostima iz zemalja van regiona. Francuske, Velike Britanije, bit će tu gostiju iz Njemačke, Austrije, Poljske, Rumunije, Slovenije, zemalja regiona, ali i očekujemo goste iz Izraela i Egipta. No da bi nam više takvih gostiju dolazilo, osim mora, sunca i jeftinijeg smještaja, potrebne su nam i direktne aviokonekcije sa zemljama zapadne Evrope. Aviolinije je najbitnija stvar po sezoni. Jer obično ti gosti koji dolaze u posezoni su ljudi najviše koji dolaze letom. Zato bi o tome trebalo na vrijeme razmišljati kako bi naredna turistička sezona bila uspješnija, a ovogodišnja se, kažu hotelijeri, ipak vratila na dobre staze.